U toku je sedmi mjesec realizacije projekta Naša imovina podržava naš razvoj. Pred članovima koordinacionih projektnog tima našao se izveštaj kao presjek dosadašnjih aktivnosti na polovini realizacije projekta. Nosilac projekta je opština Lučani, dok su njeni partneri opštine Gornji Milanovac i Arilje. Šest mjeseci je prošlo već od realizacije projekta. Mi smo već spremili šestomjesečni izveštaj koji smo poslali stalnoj konferenciji gradova i opština na razmatranje. Tako da, što se tiče pred samog projekta, on funkcioniše kako treba, stižemo sve na vreme. Imao mali problem, nismo sve pare potrošili, ali to ćemo danas sad uspjeti da potrošimo. 46.000 evra smo uštedjeli na projektu na javnim nabavkama. Imamo zeleno svjetlo stalne konferencije od evropske delegacije da će nam produžiti projekat na još 3 mjeseca, realizaciju projekta na još 3 mjeseca. S ovim produžetkom bile bi ispoštovane zakonske procedure u vezi sa sprovođenjem tendera. Tako bi se sa 46.000 evra finansirala geodetska snimanja vodovodne mreže u partnerskim opštinama, ističe Jovanović. U proces popisa i upisa imovine uključena su odeljenja za imovinsko-pravne poslove, urbanizam i financije i sve 3 lokalne samouprave. 7. oktobar je rok po zakonu kada opštinske uprave, odnosno jedinice lokalne samouprave, mora da predaju sve te potrebne NEP obrasce kako bi opštine postale vlasnici nad kompletnom imovinom. U suprotnom, vlasnici će postati, dakle, Republika Srbije. I danas na koordinacijom sastanku pojedinačno sve 3 lokalne samouprave su i predale i pismena i usmena presek stanja i već je vidljivo da će do 7. oktobra ta aktivnost oko predaje NEP obrazaca biti realizovana. Narednih mjeseci timovi iz ove 3 opštine intenzivno će raditi na kreiranju baze podataka. Ova baza podataka će potom biti pretočena u geografski informacioni sistem, što će biti od koristi privredi, građanima i lokalnim samoupravama. Na sastanku je konstatovan visok nivo saradnje između partnera, što će rezultirati realizacijom planiranih aktivnosti u zadatim rokovima. Sve što smo do sada uradili, uradili smo rokovima, sve smo rokove ispoštovali, vodili smo računa oko utroška sredstava, samim tim to je činjenica da je ostalo 46.000 evra, smo uštedjeli. Na projektu to je baš i stalna konferencija nam uputila pohvale na dosadašnjem radu, a nadam se da ovih narednih mjeseci, znači to je projekat se završava 3. februara, da ćemo do tada sve ispoštovati. Učesnici današnjeg sastanka istakli su dobru saradnju opštinskih uprava sa javnim komunalnim preduzećima, ustanovama i mjesnim zajednicama prilikom sprovođenja procesa popisa imovine. Inače, ukupna vrijednost projekta iznosi 207.000 evra, a finansirane kroz program Exchange 4 sredstvima Evropske unije.